Džejlo Ramović u zvijezdama Granda, Džejlo Ramović koja Jelen Karleuš može časove pjevanja da drži. Pa, Jelena je tu s razlogom definitivno, a za ove časove pjevanja niže komentarši. Isuse, koliko je lijepa Džejlo Ramović, je li moguće ovo? Pa hvala ti. Hvala ti puno. Ma daj, Džejlo Ramović ima verifikovan nalog na Instagramu, bukvalno se juče ispilila. Pa imam s razlogom. Zamisli Ilma Karahmet i Džejlo Ramović snime duet i predstavlja Bosna. Stvarno bi to bilo dobro. Vjerujem da obimamo tu želju. Ljudi dragi, saberte se, Džejlo je primjer današnjoj omladini, budite ponosni činjenicom da u 21. vijeku ipak postoji tračak nade, da nam kultura i vaspitanja nikada neće izaći iz mode. Hvala puno. Hvala ti puno. Baš jednom prilikom u zvijezdama Granda je Džejlo David rekao kako ja treba da budem uzor mladima i meni je to veliko zadovoljstvo i naravno breme koje ja moram da onako da stoički izdržim. Pošto je Džejlo Ramović osvojila ove zvijezde, pristojna je fina djevojčica, ali turbo folk, grand sekta i plastika će da je pokvari, tako da sav kvalitet u vodu pada. Pa vidjet ćemo vremenom, hoće li. Ja se ne dam. Kad ja objavim 5 slika u 3 dana, onda smaram, ali kad uradi Džejlo Ramović, to je wow, bravo, cura, top si, prezgodno si, volim Duda, jesu za me. Ja inače nisam taj Instagram tip uopšte, mislim sve nekako jedva izbacujem. Ali eto, potrudim se zbog vas. Baš dugo, još možda od pete godine nisam pogledala... Od pete godine nisam pogledala Zvijezde Granda sve do ove sezone kad se pojavila ova divna djevojka Džejlo Ramović koja ubija kako pjeva. Srećan sam što je pobjedila, kao da mi je sestra pobjedila. Pa hvala ti puno. Treći dan nakon pobjede u Zvijezdama Granda Džejlo Ramović sama zaboravila da postoji. Ja nisam zaboravila, ima ljudi dosta koji nije zaboravili, a nadam se da ću tebe podsjetiti.